12. godišnjica od nerazjašnjene smrti Milana Vukelića, koji je ubijen 6. novembra 2007. godine, bila je povod Jeleni Trivić i Drašku Stanivukoviću da u svoje istinite vijesti Radio Televizije Republike Srpske pozovu sestru ubijenog, Gordanu Vukelić. Ona je ponovila da više od decenije vodi uzaludnu borbu i da je istraga još uvijek u toku. I ta istraga poprima oblike beskonačnosti. Ali postoji Božja pravda, koja možda jeste spora, ali je dostupna. Milan je uvijek govorio da je časnije umrijeti kao čovjek nego živjeti na koljenima. I moj brat Milan je živ, jer je on oličenje suštinske potrebe čovjeka za slobodom. Tako dakle, da je, 12 godina... Da je ubijen glineni golub, a ne čovjek, vjerujte. Osim slučaja Vukelić, Stanivuković i Trivićeva osvrnuli su se i na ubistvo Slaviše Krunića i na ostale nerasvjetljene smrti i nelegalne poslove. Tako su brojni predmeti ubistava, namještenih tendera, kriminalnih radnji i afera u fiokama zatvoreni, dok su ljudi koji sve to rade na potpunoj slobodi. Zato svi trebaju znati da Banja Luka nije zaboravila Slavišu Krunića nakon pola godine. Pa stoga mi i danas pitamo koga je ubio, ko je naredio ubistvo i zašto je ubijen. Hoćemo da nas o njegovom ubistvu izvještavaju. Nećemo da se o tome glasno ćuti. U improvizovanom studiju ispred ulaza u zgradu Radio Televizije Republike Srpske ponovo se u centru pažnje našao ProInter, u kome je zaposlen sin srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika i njegov sklopljeni posao, vrijedan, kako kažu, 60.000 boračkih dodataka i 50.000 penzija. Glavna vijest koju su mediji objavili jeste i da svakoga dana 171 osoba dobije posao u Republici Srpskoj. Da su ovi podaci tačni, to bi značilo da je potrebno ukupno 526 dana, odnosno manje od 1,5 godine, što znači da u maju 2021. godine neće biti niti jedna nezaposlena osoba u Republici Srpskoj. Ovo je naravno moguće jedino na zvaničnoj radioteleviziji Republike Srpske u izvještajima Zore Vidović, Radovana Viškovića i Vjekoslava Petričevića. U istinitim i neobjavljenim vijestima Radio Televizije Republike Srpske podsjetili su i da je javni servis zbog svog izvještavanja o skupu Pravda za Davida 5. oktobra prošle godine kažen od strane Regulatorne agencije za komunikacije sa 16.000 maraka. A vlada Republike Srpske dala je donaciju od 5 miliona maraka Radio Televizije Republike Srpske. Mi postavljamo pitanje da li je to budžet za novih 312 laži s obzirom da su ovu platili 16.000 maraka. Među obrađenim temama našlo se i zapošljavanje u gradskoj upravi Banja Luka, a bilo je riječi i o dešavanjima na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske održanoj prošle sedmice. Iz režimskih medija čuju se jedino grube i teške riječi iz opozicionih parlamentarnih klupa, dok zvuka često nestane kada iz redova vlasti ospu salvu uvreda po neistomišljenicima. Vrijeđanja najviše dolaze od poslanika Ilije Tamindžije, kojem se sprema povelja opštine Nevesinje na Mitrovdan, dok je drugi po redu, Kostadin Vasić, već primio nagradu zbog svog ponašanja. A to je optužnica zbog premlaćivanja komšije i rođaka, zbog čega je prethodno već 2 puta osuđivan. Posebna pažnja istinitih vijesti bila je zaduženost Republike Srpske i izvještaj resornog ministra Zore Vidović. Trivićeva je podsjetila da je Srpska duplo više zaduženija od Federacije Bosne i Hercegovine. Poslanici PDP-a pitaju i da li će se nastaviti praksa da javni servis prekida prenos sjednice Narodne skupštine Republike Srpske zbog košarkaške utakmice. Postavljaju i pitanje da li će promjena mišljenja člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika o tome da treba dozvoliti građanima iz samoproglašenog Kosova da putuju u Bosnu i Hercegovinu uticati i na druge stavove. Da li očekivati u skorijem periodu promjenu stavova oko članstva u NATO, usvajanje ANP-a ili priznavanja Kosova nakon prijateljskih, a moglo bi se reći, i bratskih zagrljaja sa Tačijem. Iz opozicije su pozvali građane da i naredne nedelje dođu ispred zgrade Radio Televizije Republike Srpske kada će opet čitati istinite vijesti.